Najpre da vas pozdravim u ime Regionalne razvojne agencije Jug i da se izvinim u naše ime što smo kasnili 7-15 minuta, kritika je potpuno na mestu, vremenski uslov i tako dalje, nebitno, nemamo problema. I da se zahvalim na gostoprinstvu opštini Pirot, koja je jedna od osnivača Regionalne razvojne agencije Jug i Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj opštine Pirot, sa kojom imamo jako dobru saradnju. Ono zbog čega smo mi danas ovde su programe podrške Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva finansije i privrede i Nacionalne agencije za regionalni razvoj. Znači, to su programe podrške malim i srednjim preduzećima, udruženjima, zadrugama itd. Upoznaćemo se sa tim programima detaljno kasnije. Jedna informacija, znači ove godine je odobreno 220 miliona bespovratnih sredstava za mala i srednja preduzeća, što je 90 miliona povećanja u odnosu na prethodnu godinu. I mogu da kažem da su svi programi uvećani, imamo nove programe koji nisu bili prošle godine i imamo povećanje kod onih već postojećih. Još jedna informacija, Regionalna razvojna agencija Jug je uspela da u prethodnoj godini privuče 19 miliona i 100 hiljada bespovratnih sredstava u region Iščevski, Pirotski i Toplički okrug. I to su dakle bespovratna sredstva, što je bilo ukupno oko 15% od svih bespovratnih sredstava na teritoriji Republike Srbije. S obzirom da smo mi samo jedna od 11 regionalnih agencija koje postoje u Republici Srbiji, a koje su deo mreže Nacionalne agencije za regionalni razvoj, prosto matematikom vidjet ćete da je trebalo da imamo ispod 10% sredstava, međutim, zahvaljujući povezanosti sa kancelarijama za lokalni ekonomski razvoj, direktnom radu sa privrednicima, uspeli smo da te prijave budu što kompletnije i da više sredstava dođe u naš region. Ove godine se nadamo da će taj iznos biti preko 25 miliona, to je neki cilj koji smo postavili sebi, pa sad, za sad smo na dobrom putu i vidjet ćemo šta će biti na kraju.